أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رأى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, tema koja je posebno važna i bitna i o kojoj moramo i trebamo sve češće govoriti i o njoj razmišljati, s obzirom na stanje današnjih muslimana, jeste islamsko bratstvo. Islamsko bratstvo ili ljubav u ime Allaha je tema o kojoj uzvišeni Allah tebareke ve teala u svojoj knjizi na mnogo mjesta govori, a poseban akcenat i posebnu važnost i mjesto ova tema zauzima u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Vi znate da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala muslimane, vjernike koji vjeruju u Allaha i vjeruju u sudnji dan, nazvao braćom. Rekao je uzvišeni u suri Al-Hujurat: innama al-mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Zaista su vjernici braća i pomirite svoja dva zavađena brata i bojite se Allaha da bi vam milost bila ukazana. Govoreći o prvim generacijama muslimana koje su prije objave islama bile u međusobnim plemenskim ratovima, sukobima, neprijateljstvu i mržnji, uzvišeni gospodar kaže: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. I sjetite se Allahove blagodati prema vama kada ste jedni drugima bili neprijatelji, pa je on sjedinio vaša srca i postali ste Allahovom milošću braća. Wa kuntum ala shafa kufrati minan nar fa anqadakum minha. I bili ste na samom rubu propasti, pa vas je Allah od nje izbavio.
Zato je Allahov poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem kada je došao iz Mekke u Medinu kao muhađir, prvo što je uradio, pobratimio je muhađire i ensarije. El muahat bejn el muhađirin wal ansar. Pa su muhađiri, stanovnici Mekke, koji su došli u Medinu, postali braća u vjeri stanovnicima Medine, odnosno ensarijama. Zašto je to poslanik alejselatu ve selam uradio? I zašto je to bila najbitnija stvar? Zato jer je poslanik sallallahu ta'ala alejhi ve sellem znao da nema opstanka zajednici muslimana u tom vremenu niti u bilo kome drugom bez čvrstog imana, vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala i u sudnji dan, i bez ljubavi u njegovo ime, odnosno bez islamskog bratstva, ali ne onog lažnog, već onog pravog islamskog bratstva, kada su se muslimani međusobno uvažavali, poštovali, voljeli, pomagali i jedni drugima praštali. Govoreći o toj generaciji koja je nama uzor i primjer, Allah dželle ve ala kaže: "Ve yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Kaže, i davali su drugima, davali su svojoj braći muslimanima od svog imetka, iako je i njima samima to bilo potrebno. Zato je ljubav u ime Allaha i bratstvo u ime Allaha najčvršća veza koja može postojati na ovome svijetu, ali i na onome svijetu. Ljubav u ime Allaha i bratstvo u ime Allaha je veza koja prevazilazi sve druge veze među muslimanima. Krvne, rodbinske, materijalne, teritorijalne, jezičke, nacionalne i bilo koje druge. Znate li zašto? Zato što je ljubav u ime Allaha i bratstvo u ime Allaha dar od gospodara svjetova koji je on usadio u srca vjernika. Ljubav ne može doći iz ruke, niti može doći iz noge, niti iz trbuha. Ljubav, braćo, dolazi iz srca. Iz organa koji, ako je čist i zdrav, zdravo je čitavo tijelo. Ako je prljav i ako je bolestan, prljavo je i bolestno čitavo tijelo. Zato Allah dželle ve ala kaže: "Wa alafa bayna qulubihim." Kaže, i on je sjedinio njihova srca. Nije rekao Allah tebareke ve taala: "On je sjedinio njihova tijela." Njihove umove, njihove kuće, njihove imetke, ne. On je sjedinio njihova srca. A zatim kaže: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim." A ti, o Muhammed, da si potrošio svo bogatstvo ovoga svijeta, ti ne bi mogao sjediniti njihova srca. Ali je Allah sjedinio njihova srca tako što je u njihovim srcima usadio iman. Zato od jačine naše vjere i od jačine našeg imana zavisi jačina našeg bratstva u njegovo ime. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadith kojeg često zaboravljamo: "El muslimu ahul muslimi." Musliman je brat muslimanu. "La yadhlimuhu." Ne čini mu nikada nepravdu. "La yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu." Neće ga nikada izdati. "Wa la yahqiruhu." I ne ponižava ga.
i ne mrzi ga. A zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "At taqwa ha huna", bogobojaznost je ovdje, pa je udario po prsima tri puta. A zatim je rekao: "Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim", dovoljno je čovjek grijeha da prezire, mrzi i ponižava svoga brata muslimana. To mu je dovoljno grijeha. Kullu al-muslimi min al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Svakom muslimanu spram drugog muslimana zabranjena je njegova krv i njegov imetak i njegov obraz, odnosno čast. Zato muslimani moraju biti kao jedno tijelo. Baš onako kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem i opisuje da trebaju biti. Kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem: "Mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali al-jasad idha ishtaka minhu 'udwun tada'a sa'iru al-jasad bis-sa'ri wal-humma." Kaže primjer vjernika muslimana u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti, saosjećanju je kao primjer jednoga tijela. Kada jedan organ tog tijela oboli, čitavo tijelo osjeća nesanicu, temperaturu, bol. Tako bi trebalo biti. A da li je tako, naše stanje će dati najbolji odgovor. Ljubav i bratstvo u ime Allaha tebareke ve taala je veza koja je vječna. Ona se, braćo, nikada ne kida. Zato uzvišeni Allah dželle ve ala, govoreći o sudnjem danu, kaže: "El ahillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin." Kaže, prijatelji će toga dana, misli se na sudnji dan, jedni drugima postati neprijatelji. Jer su njihove veze na ovome svijetu bile materijalne prirode. Kaže, osim bogobojaznih, jer je bogobojaznost ta koja je njih vezivala. Zato je islamsko bratstvo neraskidiva i vječna veza. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam: "Seba'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu." Kaže, sedam vrsta ljudi će biti u Allahovom hladu onoga dana kada drugog hlada osim Allahovog hlada ne bude bilo. Jedna od tih sedam vrsta jeste: "Varajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi." Kaže, dva čovjeka koja se budu voljela u ime Allaha, na tom se sastajala i na tom se rastajala. I na kraju bilježi imam Ebu Davud da je poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kazao: ima ljudi od Allahovih robova koji nisu poslanici niti su šehidi, ali će im na sudnjem danu zavidjeti poslanici i šehidi. Pa su ashabi, drugovi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, upitali: ko su oni, o Allahov poslaniče? Pa je rekao sallallahu alaihi wa sallam, kaže, to su oni koji se budu voljeli radi Allaha na ovome svijetu, a ne radi rodbinskih i materijalnih veza. A ne radi rodbinskih i materijalnih veza. Na sudnjem danu će svjetlo izbijati iz njihovih lica. Kaže, kada se ljudi budu bojali, oni će biti sigurni. A kada ljudi budu tugovali, oni će biti sretni. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam proučio ajet: "Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Zaista Allahovi štićenici ili Allahove evlije ničega se neće bojati i ni za čim neće tugovati. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala
da zbliži naša srca, da popravi naše stanje i uputi nas na pravi put. Allahumma amin.